svima, ja vas sve pozdravljam. Mi smo danas evo na Vladi donijeli novu odluku o razvrstavanju jedinica lokalne područne samouprave, dakle takozvani indeks razvijenosti za općine, gradove i županije. To je službena verzija samo za 2024. godinu koja stavlja u kompozitni indeks podatke o rastu i razvoju jedinica lokalne područne samouprave u razdoblju 2020-2021-2022. godina. Indeks razvijenosti je kompozitni pokazatelj koji kombinira šest pokazatelja: stopu nezaposlenosti, dohodak po stanovniku, proračunski prihod jedinica lokalne područne samouprave, opće kretanje stanovništva, stopu obrazovanja te indeks starenja. Kompozitno, kada se to sve stavi u jedan indeks, sukladno prijedlogu struke i metodologiji koja je za tu potrebu izrađena još 2018. godine, izračunava se indeks razvijenosti. Mi smo sada ovom odlukom donijeli, dakle, novi indeks, odnosno novo razvrstavanje jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj. Ono što pokazuju rezultati indeksa razvijenosti, što je važno i nastojanje Vlade da kontinuirano kroz svoj rad sva ulaganja iz europskih fondova, ali i jedno partnerstvo sa jedinicama lokalne samouprave, sa gradovima, županijama i općinama koje se kontinuirano provodi, a to je da se regionalne razlike smanjuju, i to je ono što ovaj indeks pokazuje, a to jest da je više onih koji su sada prešli iz kategorije slabije razvijenih u više razvijene općine, odnosno se smanjuje broj jedinica lokalne samouprave koje se nalaze u potpomognutim područjima i te jedinice lokalne samouprave prelaze u više razvijena područja. Isto tako, ono što je bitno napomenuti jest da, gledajući ova zasebno pokazatelje samog indeksa, sve jedinice lokalne samouprave, dakle sve županije, svi gradovi, sve općine rastu u prethodnom razdoblju 2016. na ovamo. E sada je samo pitanje u kojem od pokazatelja raste više ili manje, i to je ono što indeks razvijenosti stavlja u komparaciju. Ono što je činjenica je da prosječni dohodak po stanovniku, kao jedna važna pokazatelj koji pokaziva i dohodak, dakle, svakog pojedinog stanovnika na području lokalne Hrvatske, jedinicama lokalne samouprave, bilježi rast od preko 50%, točnije 55% u razdoblju 2016-2022. Da, isto tako, prosječan izvorni prihod proračunski po stanovniku je veći za 63%, da je prosječni stupanj obrazovanja veći za 36%, sa 13-17% 2016-2022. godine. Isto tako, da je u svim jedinicama lokalne samouprave, dakle u svim županijama, u svim gradovima, u svim općinama smanjena stopa nezaposlenosti, odnosno ona je prepolovljena, od dvoznamenkaste je pala na jednoznamenkastu, dakle sada je na 6%, gledajući prosjek čitave Hrvatske. Osim toga, ono što isto tako ovaj indeks pokazuje, što je važno za napomenuti, jest da se razlika između najviše razvijene jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj, Grad Zagreb, i najmanje razvijene jedinice lokalne samouprave između dva indeksa od 2018. do ovoga indeksa 2024. smanjuje. Dakle, razlika koja je bila indeksu prije 80, ispričavam se, sada je 50 poena, što znači da se razlika između najmanje razvijenih i najviše razvijenih smanjuje, a to je ono što je temeljna srž politike regionalnog razvoja, da svojim ulaganjima, svojom politikom koja se provodi, smanjuje razliku između najnerazvijenih i onih najrazvijenih, što znači da je na snazi nam pozitivan trend koji će se, vjerujem, dodati u ulaganju na promjenu politike regionalnog razvoja i fondovima Europske unije, kojih sada imamo raspolaganje nikada više, sa cijelim nizom natječaja koji će ići u ovoj godini, dakle novih ulaganja, novim investicijskim ciklusom, i vjerujemo da će se kroz jedno ovako efikasno ulaganje u sve krajeve Hrvatske te razlike još i više smanjivati, a da će se zadržati pozitivan trend rasta koji je vidljiv u čitavoj Hrvatskoj, koji je sada iznad prosječan. 11 kvartala za redom naš BDP raste iznad prosjeka BDP Europske unije, što je apsolutno dobro. Isto tako pokazuje se da se smanjuje razlika po BDP-u per capita između Hrvatske i prosjeka Europske unije, koji je 2016.
bio na 60% BDP-a per capita i stagnirao, sada je na 73% BDP-a per capita. Hoću kazati da Hrvatska hvata razvojni korak s onim razvijenim zemljama, ali ne samo na razini čitave države i gospodarstva, nego isto tako prati regije, odnosno lokalna Hrvatska i jedinice lokalne samouprave.